Turistička organizacija opštine Petrovac na Mlavi se uspešno predstavila na Međunarodnom sajmu turizma u Novom Sadu, koji je održan u Novosadskom master centru od 17. do 19. novembra. Štand opštine Petrovac na Mlavi je bio izuzetno posećen, najviše od strane ljubitelja aktivnosti u prirodi, gde se posebno izdvojilo planinarenje i penjačka staza Via Ferrata, ali je veliko interesovanje vladalo i za manastire, spa wellness sadržaje i ostale turističke sadržaje koje naša opština nudi. Kako opština Petrovac na Mlavi u prethodnom periodu beleži povećan broj dolazaka iz severnih predela naše zemlje, odlučili smo da se ove godine predstavimo na Novosadskom sajmu turizma. Ovo je drugi dan Novosadskog sajma i do sada smo prezadovoljni kako samom posetom, tako i obimom ostvarenih razgovora i dogovora sa različitim udruženjima i različitim agencijama koje su zainteresovane da dovode grupe turista u naše krajeve. Prevashodna interesovanja su vezana za manastire, odnosno za naše kulturno-istorijske potencijale, ali i za prirodne potencijale gde je akcenat stavljen na planinarenje, odnosno na samu šetnju kroz prirodu i generalno na taj kontakt sa prirodom i svim prirodnim vrednostima kojima je naša opština izuzetno bogata. Pritom mislim i veliki akcenat stavljamo na našu Via Ferratu koja posljednjih mjeseci beleži izuzetnu posjećenost i veliku zainteresovanost ljudi za ovakav vid adrenalinskih aktivnosti. Šaljemo vam veliki pozdrav sa sajma i nadamo se da će ovakav odziv biti i sutra kada se sajem završava, a da će se to naravno ogledati u povećanom broju turista iz Vojvodine, ali i svih ostalih krajeva u našoj opštini. Tokom sajma održan je niz sastanaka i ostvaren veliki broj kontakata vezanih za programe na nacionalnom i međunarodnom nivou. Štand turističke organizacije opštine Petrovac na Mlavi posetili su i predstavnici udruženja Manufaktura Historika iz Zagreba. Ja sam Irena Dolenec, ovdje smo ispred udruge Manufaktura Historika iz Zagreba. Dolazimo u Srbiju na viteške turnire, volimo posjetiti manastire, volimo posjetiti cijelu Srbiju, ali zapravo taj dio koji spaja tradiciju i povijest, to da nešto veličanstveno ovdje za vidjeti. Petrovački štand posjetili su i predstavnici Departmana za turizam Prirodno-matematičkog fakulteta iz Novog Sada. Moje ime je Vladimir Marković, inače sam profesor na Prirodno-matematičkom fakultetu na Departmanu za geografiju i katedra za vodni turizam. Postojimo već 60 godina naš departman, 20 godina katedra. Pored teorijskoj edukaciji studenta radimo vrlo često i u praksi. I gledam uvijek kad sprovodimo našu praksu, ne samo sa strane katedre, nego i sa saradnjom sa našim raznim partnerima, da radimo terensku nastavu i aktivnosti u Srbiji i u regionu. Pored toga, pored fakulteta, vrlo često sam angažovan u planinarskim rutama, da kažemo, provodim dosta vremena u prirodi, to je jedan ovako moj hobi. I vrlo često učestvujem sa turama sa strancima, da li iz Velike Britanije, iz Belgije, Holandije, Sjedinjenih Američkih Država itd. Vrlo često provodimo naše dane u netaknutoj prirodi, da li u Srbiji ili u regionu. I naravno da smo prepoznali i opštinu Petrovac na Mlavi kao jednu od opština gdje zaista možemo da pronađemo ono što i ja i naši gosti i partneri tražimo, a to je pre svega čista priroda, to su šume, to su planine, radice, čiste reke i tako dalje, bogat pre svega biljni životinjski svet. To je upravo ono što naši gosti traže i to je ono što i mi ukazujemo našim studentima, ukazujemo potencijale našeg regiona, gdje oni mogu sutra da sprovode svoje aktivnosti i pored toga, naravno, pored prirodnih datosti, veoma bitna i infrastruktura i pre svega ljudski kadar koji smo ovdje pronašli, s kojima smo započeli saradnju i nadamo se da će tako biti i dalje. Sasvim sam siguran da u nekom narednom periodu možemo očekivati i domaće, ali pre svega i strane turiste kod vas u opštini i na terenima koji su zaista bogati i da kažemo da se razlikuju
od nekih drugih lokaliteta u bližoj i široj okolini. Svoje interesovanje za turističke sadržaje u Petrovačkoj opštini na štandu su izrazili i predstavnici Ekonomskog fakulteta u Banja Luci i organizatori Banjalučkog sajma turizma, kao i veliki broj domaćih i stranih turoperatora, udruženja i drugih subjekata vezanih za turističku privredu. Štand je obišao i izrazio veliko oduševljenje i želju za saradnjom i pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević.